Dobro veče, počinje pečat. Kako opozicija u Republici Srpskoj Skupštinom naroda pokušava da sruši vlast? Agenti OBE, koga špijuni iz BiH prisluškuju, za koga rade i po čijem nalogu, za pečat govori Sredoje Nović. Uoči presude Naseru Oriću, pravosuđe BiH na ispitu, hoće li sudije odlučivati na osnovu dokaza ili na osnovu obećanja Bakira Izetbegovića da najvažniji građanin BiH neće biti osuđen. Kada je Angela Merkel u problemima, glavobolju imaju i Evropska unija i Balkan. Kako će se postizborno koaliranje odraziti na proces pridruživanja balkanskih zemalja? Zakonske mogućnosti na nezakonit način. Kako su mali akcionari postali žrtve mešetara? Zbog čega je za gradonačelnika Miću Mićića bijeljinski privrednik Vojin Mitrović nepoželjan investitor koji bi od propasti mogao da spasi Banju Dvorovi? Skupština naroda trenutno je glavni adut opozicije za rušenje vlasti u Republici Srpskoj. Prvo druženje s građanima bilo je u Banja Luci, ali ništa novo. Umjesto dijaloga, monolog. Dok opozicioni prvaci u Srpskoj traže podršku naroda za rušenje, kako kažu, režima, potpredsjednik NDP-a Zdravko Krsmanović na istom mjestu gdje drugo nego u Sarajevu, ponovo o sankcijama. Ovaj put ubijeđen je da će nakon Amerike i Evropska unija uvesti sankcije predsjedniku Republike. Nema ništa od evropskih sankcija, sarajevski scenario u Banja Luci neće proći, odgovaraju politički neistomišljenici. Zdravko Krsmanović sa istog terena kao i prije godinu dana gađa istu metu. Šest dana prije referenduma o Danu Republike pozvao je Sjedinjene Američke Države da uvedu sankcije predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Godinu dana kasnije prognozer Krsmanović ima novu viziju. Poslije godinu dana sve što sam ja rekao pokazalo se tačno. Uvedene su sankcije Miloradu Dodiku, zabrana putovanja, blokada imovine, očekuje se uvođenje sankcija od Evropske unije kojima se kasnije mora pridružiti Srbija. Krsmanovićeve prognoze o sankcijama stavljaju ga u ulogu oficira za vezu Saveza za promjene Američke ambasade i OHR-a. Ocjena je bivšeg predsjednika Narodne skupštine Dragana Kalinića. Bivši visoki funkcioner SDS-a Krsmanovića podsjeća da Evropskoj uniji nije u interesu da komplikuje odnose s predsjednikom Republike, jer znaju da ima najveću podršku građana. Još manje je do komplikacija Aleksandru Vučiću. Kad bi Vučić to uradio, bila bi, ja mislim, nevjerovatna paralela sa onim što je Milošević svoje vremeno uradio Srbima u Bosni i Hercegovini. Predsjedniku Vučiću to ne pada na pamet iz nekoliko razloga. Prije svega, on je prijatelj sa gospodinom Dodikom, da kažem, politički prijatelj. Drugo, on itekako zna koliko mu je važna Republika Srpska i odnos prema Republici Srpskoj iz ugla Srbije i vlasti u Srbiji. Treće, njemu na unutrašnjem planu tako nešto apsolutno ne bi odgovaralo. Autor emisije želio je da od svog gosta čuje šta će se tačno desiti na Skupštini naroda u Banja Luci. Ide i korak dalje, konstatujući da se u Republici Srpskoj odvija prava drama. Prava drama politička dešava se u RS. I ako neko hoće da ruši zakonitost Republike Srpskoj, neko ko hoće da privatizuje jednu takvu instituciju, najveće zakonodavno tijelo, onda morate to sprečavati. Prvo demokratski, kulturno uvažavate, pričate riječima, kad to ne može, onda morate tijelo, morate silom. Morate naći neke van parlamentarne vidove borbe u parlamentu. U parlamentu. To su nekad bacali su suzavac u parlamentu na Kosovu. Ljudi su ležali po stolicama kao šešelj, iznosili su ga napolje. Tukli su se u parlamentu Ukrajine pesnicama i tako dalje. Znači, to je ono kad već pređe se linija, kad dara prevrši mjeru. Ovo je u Republici Srpskoj stvarno dara prevršila mjeru. Skup se desio, drame nije bilo kako su priželjkivali pojedinci u Sarajevu. Iako su brojni analitičari Skupštinu naroda označili kao predizborni miting, a Kalinić socijalističkim zborom birača, za opozicione prvake skupu Banja Luci je ipak praznik demokratije. Ovo je jedinstvena prilika da ljudima ukažemo da nemaju pravo oni koji tvrde da broj ruku određuje poštovanje zakona.
nema veze koliko skupska većina broje poslanika, čak i da ih ima svih 83. Svih 83 moraju da poštuju Ustav i zakon Republike Srpske. Narod se oslobodio straha i mi smo večera sa građanima Banja Luke odlučili da o svemu potpuno otvoreno, precizno, istinito govorimo i da pokažemo da mi na ovaj način čuvamo, štitimo Republiku Srpsku od režima koji je urušava. Čuvari bez alternative pokušali su da u Banja Luci sprovedu reprizu događaja s početka 2014. godine u Federaciji, ocjena je potpredsjednika Narodne skupštine. Nenad Stevandić dilemu nema, kaže da je riječ o sarajevskom scenariju. Potpuno jasno da se taj scenario zove sarajevski scenario i da se pokušava ostvariti nešto slično sa događanjima naroda i plenuma koji je bio u Federaciji, koji se završio sukobima, paljevinom automobila, napadom na zgradu predsjedništva, a za koji je cijenu platio Srbin, gospodin Zubac, koji je tada bio šef SIPE, ali nije bio po volji političkog Sarajeva. Na igre iz Sarajeva upozorava i dekan Fakulteta bezbjednostnih nauka Predrag Ćeranić. Smatra da niko nema pravo da se igra s narodom, a da se politički ciljevi ostvaruju u institucijama, a ne na ulici. Mi smo vidjeli to u Banja Luci 1997. godine. SDS je pokušao baš ovo vrijeme da kroz taj sabor, Svesrpski sabor, okupi građane kojima bi manipulisao i srušio tada legitimnu vlast. Međutim, rezultat je bio da ih je narod, 10.000 građana, opkolo u hotelu Bosna, pa ih Esfor morao spašati od vlastitog naroda. To se ovakvima poput Govedarce i Krsmanovića može ponoviti. Dakle, oni samo nek se igraju događanjem naroda u Banja Luci. Ako naljute krajišnike, od vlastitog naroda će ispašavati Esfor, SIPA i ko zna ko. Ako imamo nekoga ko nema projekat neke nove bolnice, niti nekog novog autoputa, niti neke navodnjavanja, nego ima samo projekat da se mi ovdje potučimo i da neko iz Sarajeva posalje fitilj da se zapali u Banja Luci, on tamo uživa, taj ne da nije alternativa, nego se taj sam uslikao kao destruktivni faktor u Republici Srpskoj. Moj neki onako skromni poziv svima, da se uzmemo u pamet koliko god možemo, nemojmo da pravimo od svih ovih događaja neku vrstu gladijatorske arene u kojoj naši dušmani sjede sa strane i gledaju kako se Srbi između sebe tuku i istrebljuju. Ja mislim da narod nikome ne bi oprostio rušenje Republike Srpske. Umjesto projekata i dijaloga, opozicija traži smjenu ministra unutrašnjih poslova Dragana Lukača. Razlog su posljednja dešavanja u parlamentu i naoružana policija. Nije Narodna skupština zaslužila da policija sa dugim i kratkim cijevima kontroliše red. Ima Narodna skupština svoje obezbjeđenje. Neprimjerene su izjave ministra unutrašnjih poslova da je taj dan bila najveća izdaja u istoriji Republike Srpske. Imate da jedan nesporno dezerter prozove ministra unutrašnjih poslova koji ima više rana nego on godina života i koji je u liječenju i spašavanju života što na VMA, što na Dedinju u toku rata primio više litara krvi nego što imaju oni političkog staža. A ja znam recimo da je Dragan Lukač u zadnjem ranjavanju primio 24 doze krvi u dvije serijske operacije i znam kako je on preživio. Politički veteran Dragan Kalinić iz Beograda poziva na jedinstvo. Podsjeća da je u BiH sve nizbrdo krenulo od kada se umiješala međunarodna zajednica. Njenim intervencionizmom počelo je i urušavanje Dejtona. Cilj je centralizacija Bosne i Hercegovine. Ovakvim manevrima opozicije, ja ne mogu da kažem da su oni nešto u tome smislu potpisali, da su se možda s nekim i nagodili, ali im je možda rečeno uradite to tako pa će biti bolje i za vas. Čini se da se Republika Srpska učini nefunkcionalno, da se onda cijela ta sad struktura prekomponuje, da se ide u susret sad nekoj novoj međunarodnoj, neću da kažem konferenciji, nego intervenciji, u smislu da se centralizuje vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Manevar ili projekat, šta god da je, zemlja gubi mladi kadar. Ko će ih nadoknaditi? Ko će odgovarati i da li će ikad iko odgovarati za nezakonito špioniranje građana i političkih neistomišljenika? Za početak prvo treba utvrditi ko je koga prisluškivao. O potonjim i aktuelnim aferama špioniranja za pečat govori čovjek koji je cijeli radni vijek proveo u bezbjednostnim strukturama od policajca do ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske i direktora SIPE Sredoje Nović. S njim je razgovarao naš Gvozden Šarac.
Gospodine Noviću, da li je prema vašem mišljenju stavljena tačka na slučaj aferu prisluškivanja hrvatskih zvaničnika i privrednika u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, mada se pojedini ministri ne bi složili sa ovom konstatacijom? Da li smo mi zapravo imali aferu prisluškivanja ili nismo? Pa ja mislim da bi tačku na presretanje komunikacija ili ti prisluškivanje, kako se to javno kaže, trebalo da stavi komisija za nadzor nad parlamentarna komisija nad radom OSE i da kaže definitivno jeste ili nije. Mene žao što o toj temi još nisam čuo zvaničnike OSE koji moraju biti oni glavni da kažu da li su ili nisu uistinu vršili presretanje komunikacija prema nekim ljudima i nije uopšte problem zvaničnog, odnosno zakonitog presretanja komunikacije, jer to svaka obavještajna služba, pa i naša, ima po zakonu pravo i ona i treba to da radi ako njihovi operativni podaci ukazuju na to da treba preduzimati takve operativno-tehničke mjere prema određenim licima. Ima li Bosna i Hercegovina razloga da obavještajno djeluje prema Hrvatskoj? Hrvatski zvaničnici, funkcioneri u Bosni i Hercegovini su jako impulsivno reagovali, ako tako mogu da kažem, pa i vaš kolega Barša Čolak, pa kolega iz predstavničkog doma Predrag Kožul, svi su najavili da će upravo na komisiji zatražiti javno ispitivanje Osmana Mehmedagića da se provjere svi ti navodi. I oni to tumače i udarom na hrvatski narod. Uostalom, Dragan Čović, predsjedavajući predsjedništva, prije 2-3 dana kazao je da ne spori, da nema sumnju da je prisluškivan. To je jaka rečenica. Pa dvije su stvari tu ključne. Prvo, kada govorimo da li obavještajna služba Bosne i Hercegovine ima razloga da prema susjednim ili nekim trećim zemljama preduzima određene operativne mjere, odnosno i tehničke mjere, to podrazumijeva da bi onda morala ta služba da ima i ozbiljne operativne podatke da neko iz tih zemalja, bilo to da je iz vladajućih garnitura tamo, da je iz vlasti, da je na najvišim pozicijama, djeluje prema Bosni i Hercegovini i ugrožava stabilnost, integritet, ustavnost Bosne i Hercegovine. I u tom slučaju svaka služba, pa i OSA, ne da treba. Ona mora da preduzima operativne i druge i mjere kako bi došla definitivno do saznanja da li zaista tim njihovim djelovanjem se ugrožava bezbjednost Bosne i Hercegovine. To je jedna dimenzija. Druga, što je meni mnogo, rekao bih, opasnije, jeste što evo predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine ovih dana, gospodin Čović, je rekao da ne sumnja da se on prisluškuje. S druge strane, Čavara je rekao da se on prati. Ne znam, gospodin Radončić je govorio također o tome. Ja mislim da mora OSA vrlo ozbiljno da sagleda ne samo OSA. Mi stalno imamo u fokusu obavještajnu službu, dakle OSU, a u Bosni i Hercegovini ima nekoliko agencija koje imaju sredstva za presretanje komunikacija. Ovdje se vodi jedan, rekao bih, gotovo specijalni rat ko u osnovi koga prisluškuje i da li se prisluškuje. Katastrofalno bi bilo da se dalje čuti, a da se ne utvrdi da li član predsjedništva ili predsjedavajući predsjedništva uistinu se nad njim vrši neka tehnička mjera prisluškivanja. I bit će interesantno, ja mislim ovo društvo mora definitivno da kaže da ili ne, kad je riječ o tužiocima. Vidjeli ste cijelu gotovo aferu proizvedenu, te da li je ovaj ili onaj prisluškivao, ko je koga i tako dalje. Da je SIPA prisluškivala Gorana Tadića. Da li je SIPA njih prisluškivala ili nije. Ja mislim da je to toliko u Bosni i Hercegovini značajno. Da nema ni jednog značajnijeg pitanja kojeg bi trebalo razjasniti potpuno. One koji su to eventualno izmislili, ne staviti na stup srama, već krivično i to procesuirati, a oni koji su opet izmislili to također krivično procesuirati ili eventualno neko iz službi da je zloupotrijebio pozicije. Ja mislim da ako OSA zaista želi i hoće,
A ona to na kraju mora i po zakonu. OSAM mora u 6 mjeseci da informiše i predsjednika Republike Srpske i predsjednika Federacije o pitanjima koja su iz njihove nadležnosti, a oni imaju eventualno informacije neke koje bi mogle da koriste u njihovom političkom djelovanju. Da se na taj način približavaju jedni drugima i da na taj način se relaksiraju odnosi da se shvati da OSA djeluje u interesu Bosne i Hercegovine. Pa možda upravo to je nedostaje. Evo sad govorim s pozicije novinara, oba je po definiciji zatvorena za javnost, što je donekle razumljivo. Ne oglašavaju se puno, ali indikativno je da barem ovih posljednjih dana kao neka vrsta portparola obavještajno bezbednosne agencije nastupio ministar bezbednosti BiH Dragan Mektić, koji u nekoliko navrata na preskonferencijama govorio, pa evo, pa je možda i sam sebe poricao ili ne, manje više, ali zapravo je potvrdio da je obavještajno bezbednostna agencija posljednjih dana djelovala prema određenoj grupi ljudi u BiH koja urušava ekonomski interes, i onda je to kod hrvatskih zvaničnika protumačeno da je to protiv hrvatskih privrednika, hrvatskih zvaničnika. Odakle ministru bezbednosti takvi podaci? Pa znate, to biste morali stvarno vidjeti sa gospodinom Mektićem u istinu odakle njemu podacima, da ako su i ti podaci autentični, onda jasno je da može da dobije samo iz zvaničnih izvora naših službi, da li je to obavještajna služba konkretno ili nije i tako dalje. Mislim da je mnogo bolje da predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da izvršni odbor obavještajni pri savjetu ministara hitno razmotri sva ova pitanja, da analizira, i taj izvršni odbor bi morao da preuzme na sebe mnogo aktivniju ulogu i prema javnosti, i da on bude taj faktor koji će iznositi prema javnosti i smirujuće, ali i autoritetom da pokuša da sve te informacije do kojih se dolazi kaže da li su one autentične ili nisu autentične. Gospodine Noviću, ovo nije tajno prisluškivani razgovor, ovo je javni razgovor za pečat. Hvala vam što ste bili gost naše emisije. Hvala i vama. Zbog njega su produkovani diplomatski skandali, uskraćivalo gostoprimstvo predsjedniku susjedne države. Njegovom slobodom uslovljavano je i održavanje komemoracije u Potočarima. Kako je baš on, najvažniji građanin Bosne i Hercegovine, da kažu utrkivale se sarajevske političke vedete? I baš njemu, Naseru Oriću iz vojske izbačenom Zlatnom Ljiljanu i njegovom saborcu, Sabahudinu Muhiću, zvanom Mrčo, optuženim za ubistvo 3 srpska zarobljenika, Sudsko vijeće će 9. oktobra izreći kaznu, oslobađajuću ili osuđujuću. Branka Kusmuk. Heroj ratnog srebreničkog i posljeratnog sarajevsko-tuzlanskog mračnjaštva Naseru Oriću od prvog dana suđenja u zaštitu je stao sarajevski puk, politički, pravnički, policijski, medijski, kriminogeni. Sinhronizovano i institucionalno prvo su nikog drugog do Orića za savjetnika u Federalnom ministarstvu boraca postavili, a onda su zajedno iz vojnih evidencija neposlušne svjedoke naprasno brisali, ucenjivali, prijetili, ućutkivali novcima ili radnim mjestima. U tim nezakonitim radnjama bilo je i Orićevih ratnih protivnika koji su iskusili pa kao Srba Podrinja, no od časti i morala draže im bio prljavi novac. Sudsko vijeće Oriću birala je lično SDA-ova vedeta Medžida Kreso i izabrala ratnog sarajevskog sudiju Šabana Maksumića, isto koji je jednim potpisom davne 2009. u oči podizanja optužnice iz bijeljinskog tužilaštva predmet Orić premjestio u sarajevske Ladice. Vrata sudnice je Maksumić već na prvom ročištu za srpske žrtve zatvorio. Bošnjačkim udruženjima, optuženim zločincima, organizatorima rušilačkih protesta širom ih otvorio. Znali su unaprijed Orićevi simpatizeri koji će svjedok lagati, a koji njihovu istinu ukazivati. U takvom ambijentu suđenje je i završeno. Dokazano da su Orić Naser i Sabahudin Mukić počinili krivična djela koja im se optužnicom stavljaju na teret, te tužilaštvo Bosne i Hercegovine traži da ih sud oglasi krivim i izrekne kaznu u skladu sa zakonom.
Glavni svjedok tužilaštva Orićev Muhićev saborac uz mjere zaštite kazivao je kako je sa udaljenosti od 5 do 7 metara posmatrao kako heroj sa lažnim oreolom ubija zarobljenike predratnog sudiju Slobodana Ilića, fotografa Mitra Savića i policajca Milutina Miloševića i kako njegov ratni i posljeratni potrčko Sabahudin Muhić mrčo ovjerava zlodjela svog mentora. I Ibran Mustafić, bilježničar srebreničkog planiranog haosa, prvo je opisao, a potom u sudnici prepričao kako mu se Gazija Orić svojevremeno bahato hvalisao da je preklao sudiju Ilića. Šta se dogodilo tu sa tim ljudima, ja sam čuo iz usta lično optuženog. Optuženog Nasera. Ređali su se svjedoci tužilaštva i potkrepljivali optužujuće navode. Rođak ubijenog sudije Vido Ilić skriven na tavanici kuće u neposrednoj blizini zločina u Zalazju. Srpski vojnici Milimir Lazarević i Milan Jeremić, rođaka ubijenog Miloševića Radmila Nikolić, patolozi Rifet Kešetović i Zoran Stanković. Čak su i svjedoci odbrane znali nesvjesno da neke od tužilačkih navoda potvrde, između ostalih Asi Mehić, koji je vidio posmrtne ostatke ubijenog Miloševića ruku vezanih žicom, a odbrana je pokušala da dokaže kako su Milošević, Ilić i Savić ubijeni pucajući u neprijatelja. Kako je Milošević pucao zavezanih ruku, nisu mogli da objasne. Iskaz zaštićenog svjedoka u pogledu odlučnih činjenica u potpunosti je homogen i identičan sa iskazima drugih svjedoka izvedenih na ovom glavnom pretresu, a njegov iskaz je homogen čak i sa iskazima nekih svjedoka odbrane, i to konkretno svjedoka Sabita Halilovića i zaštićenog svjedoka O2. Odbrana optuženih s druge strane dokazivala je nedokazivo da neustrašivi srebrenički Gazija u napadu na Zalazje, Kunjerac, Loliće, sve srpska stratišta, gle čuda, uopšte nije učestvovao. U pokušaju da komandanta od odgovornosti amnestiraju na klupi za svjedoke smjenjivali su se krivokletstvu skloni razni instruisani Salihovići, Tutundžići, Delići i ini. No sve ih je demantovao još jedan srebrenički bilježničar Fahrudin Alić, autor knjige Iza zatvorenih vrata, koji je mnogo prije suđenja u svom dijelu do detalja opisivao prisustvo velikog gazde kako je povremeno Orića oslovljavao. Njegovo djelo kao dokaz je prihvaćeno, no autor koji živi izvan BiH natrag nije smio. Od onog trenutka kada je saopšteno da je na listi svjedoka, dobio je na stotine po svoj i život porodice opasnih prijetnji. I kada nisu uspjela krivokletstva, prijetnje i ucjene, pokušala je odbrana da zaštićenog svjedoka diskredituje. Prilikom svakog saslušanja mijenjao svoje iskaze, a to vama pravdao nekim irealnim i nadnaravnim pojavama. Koliko su u Sarajevu irealne ili nadnaravne pojave da očevica zločina, primjera radi, kako je tvrdio, zamotana žena prilikom ispitivanja više puta prijeteć priupita da li je siguran da smije reći sve što zna, na svima ostavljamo na procjenu, a sudskom vijeću na ocjenu. Sama činjenica da se Naser Orić brani sa slobode govorno dovoljno govori o tome kakav je odnos suda i tužilaštva prema samom predmetu, jer sama činjenica da je na slobodi ima mogućnosti da vrši pritisak na svedoke. Živimo u državi u kojem Bakir Izetbegović prima Nasera Orića kao heroja i obećava mu da on neće biti osuđen. I baš ćemo vidjeti da li to obećanje Bakira Izetbegovića koje je dao, da li će biti ispunjeno. 9. oktobra pravosuđe BiH bit će na ispitu, možda i najznačajnijem do sada, nastaviti putem koji je godinama utirala Medžida Kreso pod palicom SDA i uništiti posljednju uncu nade u pravdu srpskim žrtvama ili krenuti uzlaznom putanjom. Kada je Angela Merkel u problemima, glavobolju ima i Evropska unija, ali i oni koji čekaju da postanu dio Unije. Loš rezultat vladajućih partija, zbog kojeg je jedna od njih odlučila da pređe u opoziciju, dovela je do toga da Njemačka u posljednjem mandatu Merkelove više neće biti ista. Stranke od kojih zavisi nova vlada, liberali i zeleni, osim što između sebe imaju nepomirljive stavove, nemaju afinitete prema proširenju, a kada su u pitanju liberali, ni prema Srbima. Vladimir Bekić. U Njemačkoj se dugo insistiralo da ni jednoj partiji desnoj od Hrišćansko-socijalne unije nikada ne smije biti dopušteno da uđe u Bundestag. I tako je bilo sve do nedjelje kada je to uspjelo AfD-u, koja će u parlamentu imati 94 poslanika. Mnogima nije prijatno da 70 godina nakon završetka Drugog svjetskog rata politiku u Berlinu kreiraju ljudi poput Zygberta Droesa, koji vozi auto sa Hitlerovim inicijalima na tablicama. S druge strane, kako su primijetili analitičari, AfD ništa nije desnija od primjera
primjer radi Hrvatskog HDZ-a i drugih u okruženju, pa se zbog njih niko nije počešao po glavi. Ne znam zašto je javnost u Europi tako burno reagovala, obzirom da rast desnice širom Europe je znatno jači i veći nego u Njemačkoj. Rast desnice u Njemačkoj može da eskalira znatno više, pre svega zbog tih problema oko migrantske krize. Ali opet mali gubitak, moramo priznati, Angele Merkel, s obzirom na sve probleme s kojim se srela. AfD, međutim, neće biti dio vlasti. I ono što treba da nas brine jeste koalicija sa neradikalnim strankama. Doskora dio vladajuće koalicije SPD Martina Schulza prelazi u opoziciju kako bi povratili naklonost birača. Merkelovoj ostaje takozvana koalicija Jamajka, saradnja sa liberalima i zelenim, što bojama podsjeća na zastavu Jamajke. Male stranke, ali sa velikim ucjenjivačkim kapitalom od kojih bi Evropsku uniju, ali i one koji čekaju da u nju uđu, mogla da zaboli glava. Suviše sada napetosti, suviše problema i u odnosima sa Sjedinjenim Državama, jer vidite da više nisu svi stavovi isti ni po pitanju Severne Koreje, ni po pitanju Irana, ne govorimo nama, već pričamo o Evropskoj uniji. Dakle, tako da u odnosima sa Rusijom također, tako da to se sve komplikuje i potrebno bi bilo mnogo više vremena da, a i meni je potrebno još vremena da analiziramo sve te rezultate i da vidimo šta je nama činiti. Liberali su stranka čije viđenje monetarne politike podrazumijeva vraćanje njemačke marke i bolju saradnju sa Rusijom. S druge strane, predstavnici liberala u spoljnoj diplomatiji Njemačke kroz istoriju nisu bili naklonjeni ni Srbima. Zeleni su, kako kaže analitičar Dušan Janić, još tvrđi po pitanju odnosa prema Srbiji i potrebe za kažnjavanjem za navodno izazivanje rata i nezavisnim Kosovom. Sigurno je da neposrednih promjena u ovih prvih mjesec dana nećemo vidjeti, ali da s ovo o čemu govori Vučić, to jeste momentum. Da sada on pokuša na inercije te politike i naravno na tom malom prostoru koji ima Merkelova da bi javno odustala od politike normalizacije i dva Njemačke, da izgura što povoljniji aranžman za Srbiju na Kosovo. I da se time zapravo malo pitanje Republike Srpske stavi po strane. U svakom slučaju, ja sam ti ranije skretao pažnju, nova konstelacija od da kažemo Amerike, do sada Njemačke, Vučića stavlja u situaciju više ne može da igra otvorenu, proaktivnu politiku podrške Republici Srpskoj. Despot Kovačević sa Beogradskog fakulteta političkih nauka smatra da bi Merkelova možda mogla na druge načine da kupi podršku malih partija. Moguće da dođe do određenog stepena, da kažem, usporavanja procesa. To ne treba nikako isključiti. Ali ipak Angela Merkel je ključni igrač te vlade, ne liberali. I mislim da će liberali u nekoj, da kažem, kompenzaciji, samo možda će im to biti jedan ucjenjivački potencijal prema Angeli Merkel. Jer oni ne gube puno proširenjem, ne gube mnogo, pre svega u svojoj politici. Ali da će to biti jedan prostor gdje će oni na unutrašnjem planu da traže određene stvari. Procjene i bez usporavanja procesa pridruživanja, međutim, po BiH i Srbiju nisu optimistične i realnost je da je i 2026. nedostižna, kažu analitičari. Jer vidite, ako se čita, o Srbiji govorim, poglavlje 35, kada se postigne puna normalizacija odnosa s Kosovom i potpiše pravno obavezujući sporazum, treba još najmanje 3 godine se on primeni. Već je stvoren prostor. Dakle, tu smo stigli do negde 2025. To je ono što govori Han. Crna Gora će verovatno ući u taj onaj mala, ona će sigurno, pošto se pojedinačno prima, ući u finansijsku tu 2026. Ali za Srbiju i ostatak nisam siguran. Izbori u Njemačkoj nisu bili samo njemački izbori, nego i evropski. Sudbina Evropske unije nakon Brexita zavisi od osovine Berlin-Pariz, odnosno Merkel-Macron, gdje je prva violina njemačka kancelarka. Monetarna politika, bezbjednost, ali i ono po nas najbolnije, proces proširenja mogli bi da padnu u vodu ukoliko padne i Merkel, a Evropu preplavi talas zanošenja udesno, koji je u porastu u posljednjih nekoliko godina. Kada se muškarci briju, ovo rade kako bi dospjeli do svake dlake. A mi radimo ovo. Gillette s Flexball tehnologijom. Pravi maksimalni kontakt preko zahtjevnih kontura, ne propuštajući ni jednu dlaku. Gillette. Najbolje za muškarca.
Super ponuda tehnike u Bingu, dodatno sniženo. TV LED 43 inča Smart Sharp, nevjerovatnih 722. Laptop Lenovo, fantastičnih 469. Usisivač Samsung za samo 139. Pegla na paru gorenje po super cijeni 48,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Jesen stiže, zimnica je sve bliže. Za vas izdvajamo bure 6,95, tegla 0,25, flaše 12 komada 8,95, pasirka 29,95. Tropik i Moj Market, isplati se. Nivea njega lica predstavlja prvu kombinaciju Q10-a i čistog vitamina C. Dva moćna antioksidansa zaštićena u tubici nepropusnoj za zrak. Pomaže koži da preko noći apsorbira 50% više kisika. Vraća joj energiju i vidljivo smanjuje sitne bore. Isprobajte novu Nivea Q10 plus C noćnu kremu. A sada koži možete vratiti energiju i tijekom dana. Zgrabi najbolje od svega. Još mini džebrek, slan i ukusan kao perec, hrskav kao grisini, osud s usamom kao džebrek. Još mini džebrek, zaokružena grickalica. Trenuci u kojima male odluke prave velike promjene su nevidljivi, ali dragocjeni za naš ženski život. Važno je da ih prepoznamo i same sebi kažemo: moj život, moji izbori. Granda Roma, prava ženska priča. Slavimo 2500 Jeskovih prodavnica uz mnogo fantastičnih ponuda. Kvalitetna trpezarijska stolica sada je samo 45 km. A trosjet sa prostorom za odlaganje samo 700 km. Posjetite nas u Jesku ili kupujte online na jesk.ba. Srebro je tvoj najdragocijeniji ukras. Color Sensation je kreirao Silver Blondes s dragocijenim srebrnim ocijajem, ulje kamelije i intenzivni pepeljasti tonovi u garnier formuli za čisto plavu i neodoljivu sjajnu kosu. Jer srebrno-plava kosa je tvoj najdragocijeniji ukras. Budi senzacionalna i zaberi svoju novu nijansu. Garnier. Head and Shoulders. Hiljade žena širom nacije sada voli Head & Shoulders. Novi Nourishing Care sa esencijom lavande čini tvoju kosu do 100% bez peruti i prelijepo njegovanom. Sada je vrijeme za tvoje iznenađenje. Trebate najpovoljniju kupovinu ovog vikenda. U Konzumu potražite limun 2,55, mreveno meso 7,95, Dukat Sensija proizvodi sniženi 10% i više, Brazilas šećer marku 20, Čeradi Kupra krema 5,40. Konzum, uštedite! Zašto Seka i ja imamo svoje sobe, a tata i mama dijele jednu? I zašto moja mama plače kad sam sve napravio kako treba? Kad ja odrastem, sve ću raditi drugčije. Dobro, možda ne baš sve. Najljepši trenuci naših života. Kinder čokolada. Upoznajte svijet kako je Grow postao dobar uz Kinder čokoladu. Dvije stotine razloga da postaneš Entel korisnik. Svi koji od drugog operatora pređu u Open i postanu Entel korisnici, dobijaju na poklon Adiko Visa karticu sa iznosom do 200 km. Pređi i ti. Entel. Imate prijatelje. Mali akcionari nerijetko su žrtve pojedinih mešetara. Oni imaju skovan plan, pozivaju ih telefonom, nudeći im da otkupe njihove akcije. Na ovakve nezakonitosti ukazivala je i Komisija od hartije od vrijednosti, ali i pravosuđe u tome nije prepoznalo krivično djelo. Da apsurd bude veći, male akcionare iz kapitala po zakonu i bez njihove volje mogu da istisnu većinski vlasnici. Kako mali akcionari iz godine u godinu u privatizovanim preduzećima ostaju bez kapitala? Priča Ajdina Cikote. Zdravko Samardžija od oca je naslijedio 159 akcija jednog banjaluškog preduzeća. Nije bio zainteresovan da ih prodaje. Ipak dobio je obavještenje da su njegove akcije prodate i da pošalje bankovni račun na koji će mu novac biti uplaćen. Slično obavještenje dobili su i drugi mali akcionari. Ja to nisam ni htio, niti mi to bilo u cilju. I kad sam otišao tamo, ljudi su mi rekli da je to sve po
zakon, da većinski vlasnik valjda ima pravo da to tako radi. Ništa nek stoji, ja neću to dizat. Ja ako potpišem, znači ja sam saglasna. Ako za 3 godine akcionar čije su akcije prodate ne dostavi bankovni račun, naknada mu neće biti uplaćena, kažu u Centralnom registru hartija od vrijednosti Republike Srpske. Po zakonu većinski vlasnik pod određenim uslovima može da istisne male akcionare. Moguće je da pojedinim malim akcionarima budu otkupljene akcije određenog privrednog društva bez njegovog pristanka. Postupak prenosa akcija na većinskog akcionara utvrđen je zakonom o privrednim društvima. To znači da skupština akcionara može, na prijedlog akcionara koji posjeduje akcije društva koje predstavljaju najmanje 90% osnovnog kapitala, donijeti odluku o prenosu akcija ostalih akcionara uz plaćanje novčane naknade, čiji je postupak utvrđivanja također propisan zakonom. Akcionari koji su na to pristali smatrali su da će im akcije biti isplaćene. Ako ništa više, kažu onda barem po minimalnoj cijeni. Međutim, Zdravko Samardžija dobio je mnogo manje od onoga što je očekivao da će dobiti za 159 akcija. Cijena jedne akcije, kao što ovdje piše, je 1,6 bila. I ja sam mislio da moraju platiti 250 maraka, ajmo reći. Kaže, ne, mi vama moramo dati 22,5. Kako to? Kaže, vi nemate 159 akcija, nego 14. Ništa mi jasno nije bilo. I onda su mi tamo rekli da 2011. da je većinski vlasnik smanjio vrijednost firme i samim tim smanjio broj akcija. I to je po zakonu, ali način do kojeg većinski vlasnici pojedinih akcionarskih društava žele da dođu do 90% vlasništva nije, tvrde u Komisiji za hartije od vrijednosti. Mali akcionari su godinama izloženi uznemiravanju telefonom i pritiscima da prodaju svoje akcije. Kako mešetari dolaze do podataka o malim akcionarima, niko ne zna. Tako da je tu bila, čini mi se, najveća aktivnost tih lica koja su se bavila tim vrstama aktivnosti i naravno te su usluge naplaćivane od tih većinskih akcionara, a bilo je primjera prema izjavama svjedoka koje smo uzimali ovdje u komisiji da su određene usluge, da to tako nazovemo, naplaćivane od samih akcionara, manjinskih akcionara. Podaci registrovani u Centralnom registru predstavljaju strogo čuvanu tajnu i nizom podzakonskih propisa utvrđen je način uvida javnosti u podatke i obim podataka koji je javno dostupan. Neko ipak otkriva tajnu i strogo čuvane podatke dostavlja pojedincima koji žele da dođu do kapitala, smatraju udruženju malih akcionara. Godinama se kažu radi po istom receptu, a niko od nadležnih ne može ili neće da reaguje. Onda se služe svim sredstvima da akcije po preduzećima obezvređuju, umanjuju kapital, ljude ucijenjuju, prodaju mizernu cijenu kako neće dobiti ništa, ljudi koji su prisiljeni iz materijalne situacije daju za najminimalniju cijenu da bi jednostavno konta izvuko šta bilo, da to prehrani porodicu. U Komisiji za hartije od vrijednosti podsjećaju da su prije nekoliko godina saslušali svjedoke i prikupili dokaze protiv mešetara koji uznemiravaju male akcionare, ali sve je stalo na pravosuđu. Tužilaštvo je drugačije cijenilo dostavljene dokaze i činjenice, odnosno ono što je komisija utvrdila. Oni su imali neko svoje viđenje koje se ne slaže sa stajalištem komisije, tako da mi smo iscrpili te svoje zakonske mogućnosti u smislu pritužbi koje su kasnije išle po osnovu tih odluka o nesprovođenju istrage. Na neke akcionare niko ne vrši pritisak, ali su, kako zakon predviđa, bili primoreni da daju akcije, kako kažu, bez cijenja. 22,5 maraka je plaćena ostavština od mog oca. Iz Centralnog registra kažu da je do sada bilo 38 postupaka prenosa akcija na većinskog akcionara. U narednom periodu čini se to će biti matrica po kojoj će pojem mali akcionari nestati, a vaučarska privatizacija iz prošlog vijeka 20 godina poslije još jednom pokazati svoje lice.
Nastavlja se agonija radnika Banje Dvorovi koji su već 3 sedmice u štrajku. Čekaju 7 plata i uplatu doprinosa. Rukovodstvo Banje ih ignoriše, a gradska uprava odgovornost prebacuje na rukovodstvo Banje. I tako u krug. Za to vrijeme, zbog duga od 607.000 maraka, račun Banje je blokiran. Ima li rješenja? Hoće li Banja konačno otići u domaćinske ruke ili će nakon privatizacije, kao i većina semberskih preduzeća, doživjeti još veći sunovrat? Zbog čega je za gradonačelnika Miću Mićića bijeljinski privrednik Vojin Mitrović nepoželjan investitor koji bi od propasti mogao da spasi Banju Dvorovi, priča Dražena Glišića. Nekad nadaleko čuvena Banja Dvorovi u srcu Semberije na koljenima. Ekonomska situacija u kojoj se nalazi sve gora. Vapaj radnika čini se niko ne čuje. Bez plate i uplaćenih doprinosa odlučili su se na štrajk. Već 3 sedmice dežuraju štiteći imovinu Banje. Nama je zdravstvena knjižica zadnji put overena zaključno sa decembrom 2015. godine. Nemamo prava da se razbolimo, teško se odlazi u penziju. Znači, kolege koje steknu uslov za odlazak u penziju, to je sad problem da se izmire obaveze. Radnici mole za pomoć. Ubijeđeni su da njihovi problemi ne mogu se riješiti bez politike. Jedini i pravi krivac za ovakvo stanje je gradska vlast, koja uopšte nema sluha za probleme u Banji Dvorovi. Razočarani radnici žale se i pitaju gdje je novac za plate, jer je Banja 3 topla ljetna mjeseca radila u punom kapacitetu. To je nedavno priznalo i rukovodstvo kad se pohvalilo da je ovo bila najuspješnija sezona. Kad sve pogledamo, ovo rukovodstvo nije ni jednu platu zaradilo i isplatilo nama. Mi jesmo zaradili, smatramo da jesmo, ali nismo dobili. I samo se pitamo gdje je novac. A kakva je sudbina Banje, čime je ona obojena, šta se sve dešavalo, za našu televiziju govori predsjednik sindikata Banje. 2008. početkom prešla je na grad Bijeljin. U sudu nije ovjereno. Znači, još se u sudu vodi na javnu ustanovu Banja Dvorovi. S tim mi smo i pokrenuli tužbu protiv grada Bijeljine i sumnjamo. Mi i dalje sumnjamo, mi smo to i u prošlom štrajku i pre 2-3 godine govorili da je sumnja. Radnici sumnjaju, prenos imovine. Od 10. augusta račun je blokiran zbog duga od 607.000 maraka. Banja je imala 2 reprograma izmirivanja dugovanja za porez i doprinose na lična primanja sačinjenih s resornim ministarstvom. Rate su uplaćivali samo u početku, pa je došlo do raskida ugovora o reprogramu i automatski je uslijedila blokada računa. Prije 2 godine vlast je pokušala Banju Dvorovi transformisati iz javne ustanove u zatvoreno akcionarsko društvo s kapitalom od 5,2 miliona maraka. I tad sam rekao, zatvoreno akcionarsko društvo je prodaja u 4 roka. Znači, gradonačelnik ili iz grada Bijeljine skupština, predsjednik skupštine može prodati Banju gledajući se sa jednim čovjekom. Preregistracija nije urađena, a oni su već počeli da primaju ponude za prodaju osnivačkog kapitala. Firma koja je poslala ponudu za kupovinu akcija gradske uprave u Banji Dvorovi, saznajemo, bila je Oktan Promet. Htjeli su ulagati u Banju narednih 5 godina i zadržati postojeće djelatnosti. Grad Bijeljina je objavio poziv za dostavljanje neobavezujuće ponude 22. septembra. Oktan Promet kao ozbiljna firma je javila se i dostavila svu potrebnu dokumentaciju. Mi smo tada u tom trenutku ponudili za kupovinu akcija 1 milion maraka i 10 miliona maraka u narednih 5 godina ulaganja. Ponudili smo program koji je sadržao u sebi sve aktivnosti koje predviđaju unapređenje trenutnog stanja, zbrinjavanje trenutnog broja radnika. Međutim, Vojin Mitrović je naišao na zid ćutanja. Nikada mu nije odgovoreno iz gradske uprave u vezi sa željom da ulaže u Banju Dvorovi. Kaže da nije iznenađen potezom gradske vlasti. Imam iskustvo sa komunalcom Bijeljina, gdje sam akcionar 30% i gdje nemam nikakva prava. 30% sam vlasnik, kao Mića Mići to podrazumije kao da je njegovo privatno vlasništvo. Isto se događa i sa Banjom Dvorovi. Kao da je to njegovo privatno vlasništvo, kao da mu je to neko ostavio amanet. Ali gradonačelnik Mićić je imao svoje ideje, svoje ljude koji su htjeli to da kupe bez para i bez ičega, kao i druge stvari. Iz gradske uprave dobili smo pisani odgovor da grad Bijeljina nije raspisivao poziv za dokapitalizaciju Banje i nije bilo zvaničnih ponuda. Gradonačelnik Mićić i predsjednik gradske skupštine navodi se u odgovoru na sastanku s rukovodstvom i štrajkačkim odborom donijeli su zaključak da se do 1. oktobra gradonačelniku i štrajkačkom odboru dostavi izvještaj o poslovanju za 9 mjeseci i prijedlog rješenja teške situacije.
Gradonačelnik kaže, zašto ste meni došli? A kome da dođe? Kad nas ovi neće da razgovaraju, nemamo dijaloga, nemamo pregovor. Mi smo morali se doći. Tako da mi ništa nismo riješili. Ono što smo očekivali, oni su bez rješenja. Smatram da grad Bijeljina toliko neozbiljno shvata problematiku Banje da to nije normalno. Imovina ove ustanove je ogromna. Novac je uložen u istraživanje geotermalnih voda. Pred početak rata bili su veliki planovi. Rat je sve zaustavio, ali poslije rata vlast i njeni kadrovi na rukovodećim pozicijama u Banji nisu ostvarili ni dio planiranog. Hoće li sve ostati na tome ili će neki budući ulagač prepoznati potencijale ovog kompleksa kad već nisu mogle sve do sadašnje vlasti? Vrijeme za pečat je isteklo jer počinje utakmica Lige Evrope. Pred velikom publikom smo ponovo za 7 dana. Laku noć!